الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo eto na otprilike na početku mjeseca Zulhidžeta. Danas je 29. dan već bio. Sutra je prvi ili preksutra je prvi. Sutra može biti 30. da se potpuni znači Zulkade. A može biti prvi. Znači da se prati mlađa pa će se znati. Neyse. Ovo su dani koji su najbolji u godini. I dani Zulhidžeta, ovih prvih, ovih 9 dana, jesu bolji nego dani Ramazana. Mi nećemo večeras govoriti o tome, samo ćemo spomenuti jedan hadith i mi idemo na svoju tema, na našu tematiku koju smo rekli da ćemo pokušati obrađivati, inša Allah. Hadith bilježi imam Bukhari u svome sahihu i bilježi ga Ebu Dawud i ostali, i ovo je rivajet ili izraz koji je kod Ebu Dawuda njegovom sunenu, jer je opširniji i bogatiji, sržniji nego koji je kod imama Bukhari njegovom sahihu. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: ma min ejamin العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Kaže, nema dana bolji nego što su ovi dani u kojima kaže najbolje da se radi neko dobro djelo. Ovako ćemo reći. Pa ćemo kasnije prije očita staviti. Tamo dolazi u rivajetu Ebu Dawuda, kaže jani ejan el ašr, kao odnosno kaže prvih 10 dana Zulhidžeta. Kalu ja Rasulallah, wala jihadun fi sabilillah, pa su rekli Allahu poslaniče, pa čak kaže ni jihad na Allahovom putu, kaže wala jihadun fi sabilillah, kaže pa čak ni jihad na Allahovom putu. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Kaže, osim čovjek koji izađe na Allahome putu sa sobom, sa svojim životom i svojim imetkom, sve je ponio sa sobom, a zatim se, kaže, ništa od toga ne vrati, niti on, niti imetak. Samo to dobro djelo je, znači, bolje od radnji dobrih koji su ovih 10 dana. Smisao ili sadržaj hadisa jeste, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema bolji dana da čovjek u njima radi dobra djela osim ovih 10 dana Zulhidžeta. Pa čak ni borba na Allahom putu, osim borba na Allahom putu koja je kakva? Da čovjek izađe sa čitavim svojim imetkom i izađe da se bori, zatim pogine i sve potroši što je imao od imetka na Allahom putu. Samo to vrsta, ta vrsta dobročinstva je bolja ako se učini mimo ovih 10 dana Zulhidžeta od ostalih dobrih djela koja se mogu da čini u ovih 10 dana. Odnosno, dobra djela u ovih 10 dana se mnogostruko nagrađuju, njihova vrijednost je ogromna koju samo Allah subhanahu wa ta'ala zna. Zato u ovih 10 dana što god možete više radite dobrih djela i klonite se čega? Klonite se loših djela. Sva vrata, znači onoga što je propisano u šerijaćeno, su vam otvorena. Nemojte dodavati na to, niti oduzimati ako već insan radi. Nemojte samo, znači, da se doda na to, da insan dođe pa kaže, ja ću večeras ovih 10 dana da čitave noći klanjam i tako dalje, 25, 50 rekata, ne osim onoliko koliko je propisano. Ili da kaže, ja ću da postim svaki dan i to je sunnet. Oko toga spornost kod islamskih učenjaka ima, da li je to sunnet i tako dalje. Onaj post spada u dobra djela, međutim, tvrditi da je to sunnet, možda se o tom vršiti debata. Nećemo o tome, nego znači neka insan se potrude što više uči Kur'ana,
da što više dova ona uči, da što više zikri Allah azza wa jalla i da svako dobro djelo koje može da uljagni da uradi, neka ga uradi. Mi ćemo, braćo moja draga, početi govoriti večeras inša Allahu ta'ala, i otvorit ćemo samo malo vrata, na tematiku nifaka, munafikluka, što kaže naš narod. Munafikluk. Šta je to nifak? Da li zna neko od vas? Munafik. Pretvarstvo. Pretvaranje, licemjerstvo. Više od licemjerstva. Vidite, kroz ajete kada idemo i kroz hadite, kako ćemo sve to navoditi malo kasnije, inša Allahu ta'ala, islamski učenjaci su pojasnili da je nifak jedna bolest. Bolest. I Allah Želešanu kaže fi kulubihim maradun fa zadahumu Allahu marada. U njihovim srcima se kaže nalazi bolest. Ovo govori o opisu munafika. Zato kažu nifak ili munafikluk je bolest. Za nju treba tražiti lijeka. Ali lijek za tu bolest, braćo, nije kod doktora, niti u bolnici. Niti operacija srca može išta pomoći. Lijek za tu bolest jeste šta? Imanu billahi, vjerovanju Allaha Đelešanuhu i postupanje po ajetima i postupanje po hadijetama, kao što ćemo da vidimo malo kasnije. Islamski učenjaci shodno ajetima koji su nam došli i shodno hadijetima koji su nam došli, nifak su podijelili na dvije vrste. Prvi nifak jeste takozvani da insan prezrije srcem vjeru i Allaha i din, a svojim jezikom i tjelesnim organima ispoljava ono što prezrije srcem. I ovo je kufr. Jeste razumjeli ovo? Da li je ovakvih bilo u vremenu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Bilo ih je u vremenu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znao ih je po imence. Da li ih danas ima u ovom umetu? Ima ih koliko hoćete. A vi ćete vidjeti kada budemo govorili kroz ajete kako će se slike tih osoba vama redati ispred vas. I druga vrsta nifaka jeste nifak koji ne doseže kufr. Međutim, ima te osobine se mogu da nađu kod vjernika. Te osobine određenog nifaka mogu da se nađu kod vjernika, a mogu da se upotpune u cijelosti. A ako se upotpune u cijelosti, e onda postaje veliki belaj i mi ćemo to kasnije da pojasnimo. Za prvu grupu kaže Allah Đelešanu, innel munafiqina fi derki el esfali minel nari, zaista su, kaže, munafiqe, ili zaista će munafici da budu u najdonjem katu Džehennema. Najdonji, kaže, odnosno tamo gdje je najveće jezgro džehennemsko, od vatre. I to mjesto je pripremljeno ne za kršćane, ne za židove, nego je pripremljeno za koga? Za one koji su svojim srcem zanijekali, a jezikom su priznali. I tijelom svojim ili organima tijela izvršavali, odnosno za one koji su se zvali ko biva muslimani, ali srcem su negirali ono zašto su se ko biva opredijelili. Druga vrsta munafika, i ona je decidnija, i ona je rasprava našega druženja, jeste ona za koju kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari i ostali, ayatul munafiqi thalath. Kaže, zaista su od ajeta ili od osobina munafika tri stvari. Tri stvari. Iza haddese kezebe. Kad priča laži. Kad priča, laže. I da vaade, ahlefe. Kad obeća, ono što je obećao, ne. Izvrši.
To mi ne hvale. A kaže, ako mu se da nešto na povjerenje, emanet mu se neki dan hvale, iznevjeri ga. Pronevjeri taj emanet. Ovo su tri vrste munafika, osobine preko kojih se poznaje insan ima kod njega nifaka ili ne. U rivajetu kod ima muslima kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim." Pa kaže makar klanjao i postio i smatrao sebe muslimanom. Ti moraš sebe smatrati. I Firaun je govorio, mi smo prošli puta govorili. Ja sam kada je zaista od muslimana. Ti moraš za sebe govoriti da si musliman. Ali ako se kod tebe nađe ove osobine, mi kažemo šta? Nisi, nego ti si šta? Munafik, to ti Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme tako opisao. Wa in za'ama annahu muslimun, pa makar sebe smatrao da je musliman. Ovo je znači općenito ono o čemu ćemo mi da govorimo našim sljedećim inša Allahu ta'ala druženjima. Dobro. Braćo draga, jedna osnova sa kojom se prepoznaju vjernici i ne pripada nikome drugom osim vjernici. Osnova, osobina, svojstvo, kako hoćete. Jeste da vjernik naređuje na dobro, a odvraća od zla. I ovo niko ne može drugi posjedovati osim vjernika. Kaže Allah dželle šanu: "El mu'minuna vel mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi ve yanhauna 'anil munkari." Kaže vjernici i vjernice su zaštitnici, pomagači jedni drugima. Naređuju da se čine dobra djela, a od loših odvraćaju. Što se tiče munafika i osobina samo munafika, nikog drugog, kako kaže islamski učenjaci, jeste da naređuju na loše, a da od dobra odvraćaju. Obratite pažnju na ovo. Kaže uzvišeni: "El munafikune vel munafikatu ba'duhum min ba'd." Ovdje kaže, ne kaže Allah dželle šanu ba'duhum evlija'u ba'd, kao što je rekao za vjernike, nego kaže ba'duhum min ba'd. Ya'muruna bil, šta? Naređuju na šta? Ya'muruna bil munkari ve nehevne anil ma'rufi. Naređuju, kaže, da se loše radi na dunjaluku, a odvraćaju od dobra. Pogledajte, apsurda. Allah Đelešanu pisuje vjernike i kaže da šta? Da oni naređuju da se radi dobra djela, a od loših odvraćaju. A munafik je takav, naređuje na loše, a odvraća od dobra. To je, ovdje ne kaže Allah Đelešanu, kao što rekao, kako smo rekli, u prvom ajetu da kaže za vjernika da su oni šta? Evlija, ba'duhum ba'd. Ba'duhum evlija'u ba'd. Da su jedni drugima štećenici, pomagači. Ovdje kaže ba'duhum in ba'd. Nego kaže munafici, muškarci i žene su, kaže, jedno. Jedna stvar. Nema nikako razlike među njima. Ha bio muško, ha žensko, isto su. A kad dođe 5 do 12, hoće štititi jedno drugo? Neće štititi. Dočim, kad dođe 5 do 12 kod vjernika, hoće štititi vjernik vjernicu? Hoće izgubiti život za nju? Subhanallahi l'azim. Kada je bio pohod na Benu Kajnuka, židovsko pleme u Medini koje je bilo, povod rata između muslimana i židova je bio da je jedna muslimanka došla, ovo je bilo druge godine po hijri. A ajeti o hijabu su objavljeni 5. po jednom stavu 6. godine po hijri. Da žena mora da se pokrije. Ovo je bilo druge godine po hijri. Jedna muslimanka, kaže, je došla na pijacu Benu Kajnuka i prodala je što je prodala. Zatim je, kaže, ušla kod zlatara židova. A unutra su bili još određeni ljudi, židovi, pa je, kaže, bila nemarna. Pa su je, kaže, njen nikab s kojim je pokrivala lice, ovako dolazi, onaj, zakačili, kad je ustala, otkrilo se joj, kaže, lice, pa je ciknula. Pa je tu bio musliman,
vidio ili čuo je to, pa je, kaže, utrčao unutra ili skočio i nožem je zabio trgovca židova u srce i ubio ga. Pa su židovi ubili ovoga muslimana, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatim pokrenuo vojsku, pa su ih opsjedali 50 i nešto dana i zatim su ih sve protjerali. Vidite kako ovdje oslikava se ovaj ajet. Vidio da je nešto zlo čine, šta je uradio odmah? Odmah je došao da pomoli, koliko može. Učinio je ono što je maksimalno mogao da učini. I to kada? Kada nije bio objavljen ajet o obaveznosti pokrivanja žene muslimanke. Nije bilo obaveza. Ali opet su imali šta? Imali su čast koju danas muslimani nemaju. Nakon objave ajeta o hijabu, niti muslimani, niti muslimanke. A onda žene muslimanke prije objave ajeta o hijabu pokrivale se kako treba. Danas, nakon objave, i to hiljade godina prošlo, neće da se pokrivaju kako treba. Ajna. Dobro? Zatim dolje Allah dželle šanuhu kada govori o njima kaže nesullaha fenesihum. Kaže zaboravili su na Allaha, pa je kaže Allah dželle šanuhu također ništa zaboravio. Ovako bukvalno prijevod se može uzmeti. Međutim kaže Allah dželle šanuhu na drugom mjestu وما كان ربك نسيا. I tvoj gospodar kaže nikada ne zaboravlja ništa. Kako ovdje sada, kada govori sa munaficima, dakle, kaže, nesu Allahe, fe nesi jehum. Allaha su, kaže, zaboravili. Pa je, kaže, Allah dželešanuhu, njih zaboravio, innal munafiqine, munfasiqun. I zaista su, kaže, munafici, pravi grešnici, u komentaru ovoga ajeta, kaže se, ovaj fiski jeste vrsta, odnosno kufr. Nesu Allahe fe nesi jehum. Zaboravili su, kaže, na Allaha, pa je Allah želešanuhu na njih kad, šta, zaboravio. Odnosno, volehul meferul a'la, kako se navodi u ajetu, a Allahu želešanuhu pripada najljepši opis. Da malo predstavimo kako to izgleda. Zamislite, braćo, primjera radi, da je neko od vas sada kadija, sudija, šerijatski, i došli su vam sa vašim dobrim ahbabom da mu presudiš. I došli su svjedoci da je ukrao. A ta krađa iznosi preko četvrtine dinara. Zašto preko četvrtine dinara? I šta znači ako bude krađa preko četvrtine dinara? Preko četvrtine dinara. Koliko je to? Vrijednost. Kaže se između ostalog da bi neko bio bogat u islamu. Nisam nego da bude, kaže, treba da bude 20 zlatnika, kamara. 20 šorbana. I to, kaže, iznosi kod jedni 85 grama, kod jedni 91 gram i tako dalje. Hajde uzmemo 90 grama. 20 tih šorvana po 4 grama je 80 grama. Po 4 grama i 20 onih miligrama, to je tačno koliko? 90 grama. Znači, šorvan treba da bude zlatni dinar, težak 4,2 grama. Podijeli ga na 4 dijela, dobiješ koliko? 1 gram 0,5 zlata. Za 1 gram 0,5 vrijednosti, zlata, a ruka se sjeća ako se ukrade. To vam dođe danas 20 eura, 30 eura, ovisno. I to, pazite, ovdje se uzima šta? Srednja kategorija zlata. Ne najskuplja, niti najjeftinija. Sjeća se ruka, takvu vrijednost, tako. Ljudi kradu milijone. Niko ništa. Dobro. I sad zamisli, zoveli su tvoga baba, ti si hadija. I svjedoci kažu, vidi smo ga, ukrao je i gotovo. Na kraju pravilno on sam prizna. Ali onda on te kaže, jer znaš šta ga čeka, kaže, sjećaš se kad sam ti pomagao, sjećaš se kad sam ti posudio, sjećaš se. A ti kažeš, šta mu kažeš onda? Danas se dobro sjećam, ili nikako se ne sjećam. Danas se ne smije da se sjeća. Allahova kazna je iznad onoga što si ti uradio. Ti si danas počinio taki otpadluk, da te ja danas, šta, nikako se ne sjećam tvoji dobri djela, odnosno ništa mi tu ne vrijedi, ja ne smijem da ti popustim po ovom pitanju. Odnosno, otprilike, odnosno da bolje shvatite, nesu Allahe fe nesi jahum, zbog onoga što su radili od svojih grijeha, Allah Dželešanu od njih glavu okrenuo i neće da ih gleda. Neće da zna za njih.
Na sudnjem danu. Zbog čega? Zbog onoga što su radili. Dočim za vjernike postoji Allahova dželešanu milost, postoji Allahova dželešanu milost za njih. Wala yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah, kako dolazi ovaj, niti će kada kada sudnjem danu da ih šta gleda. A kamo da razgovara, kamo da ti se smili. Wala yukallimuhum Allah, kako dolazi u drugim ajetu. Niti će znači sa njima razgovarati, niti će gledati u njih i tako dalje. Ne se. I zaista su, kaže, munafici pravi pravcati fasih i grešnici, odnosno kako dolazi u tumačenju ovoga ajeta, odnosno nevjernici. Opasna osobina, ovo ćemo još, opasna osobina koja se nalazi kod muslimana danas, a koja se smatra osobinom munafikluka i munafika, jeste da se traži da se sudi kod nekog drugog mimo Allahova zakona. Kaže Allah dželešanu, stavite, kaže Allah dželešanu, yuriduna an yatahakamu ila at-tagut wa qad umiru an yakfuru bihi. Jo, kaže, žele da se pred tagutom sudi. Žele da se parniče pred kome? Pred sudom koji nije od Allaha. Svaki sud koji nije od Allaha dželešanu, Allah subhanahu wa ta'ala njega nazvao tagutom. Sve što se sudi mimo Allahova zakona, takav ima propis. Wa kad umiru yakfuru bihi, a kaže, naređeno im je da na takvu vrstu sudstva budu nevjernici. Wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. A šejtan na taj način želi, kaže, da ih u jasnu i daleku zabudu odvede. وَيْتَقُولُ, i kada kažeš, ili kada ona, i kada ih pozoveš, تَعَلَوْ إِلَى مَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولُ, dođite, kaže, da presudi se po onome što Allah Đelešanu objavljuje, وَإِلَى الرَّسُولُ, i ono što je došlo od poslanika sallallahu alaihi wasallam, وَرَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ سُدُودَ, kaže, vidjet ćeš munafike, kako će onda da od tebe narod i svijet odvode koliko god mogu da odvode? Ne samo da odvode. Kaže, rajte al munafiqine, yasudduna anke sududa. Yasudduna anke sududa. I kaže da na svaki mogući način da odvrate od tebe. Zašto? Jer ti pozivaš Allahume šarijatu, a oni hoće da im se sudi kako? Mimo Allahova, pa nazovi ga kako hoćeš. Zato kažu islamski učenjaci, da je od osobine munafikluka i licemjera i munafika jeste da neće da prihvate Allahov sud. Daju prednost tagut. Neki dan me braćo zvao jedan brat. Ne bi o tome. Spor jedan ima između. I spomenut ćemo samo za kraj. Kad smo govorili gore da vjernici naređuju da se čini dobro djelo. Je li tako? Naređuju na dobro, odvraćaju od zla. Munafici naređuju na zlo, a odvraćaju od dobra, kažu islamski učenjaci. Naređivati naslijeđenje Kur'ana i sunneta, je li od dobrih dijela ili od loših dijela? Od dobrih dijela. A naređivati i pozivati ljude naslijeđenje novotarije, je li od dobrih ili loših dijela? Od loših dijela. Je li od munkera ili od munkera? Kaže uzvišeni da el munafikune val munafikatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil. Kaže Allah, munafici i munafici, muško, žensko, jedno drugi su, jedno su. Naređuju da se čini šta dobro ili loše. Munker, ya'muruna bil munkeri, naređuju na loše djelo. Jel novotarija loše djelo ili dobro djelo? Loše djelo. Pogledajte sada kad sve uzmete u oblik. Kad vratite samo sad taj neki film. Ko naređuje i poziva ljude na novotariju? Jel je mi to činimo?
Ili neko drugi to čini? Znači, neko drugi to čini. Shodno kur'anskim ajetima. Jel to osobina munafika ili nije osobina munafika? وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. A kada im se kaže, kaže vjerujte onako kako ljudi vjeruju, kako slijedi se Kur'an i Sunnet, šta kažu? Kako su govorili munafici i tada, kaže, da vjerujemo u ono što vjeruju, kaže, glupaci, ljudi bez razuma, ljudi koji nemaju pameti. Ela innahum humus sufaha'u, walakin la ya'lamun, kaže Allah dželle šanuhu, naprotiv, zaista su oni glupaci, samo što ne znaju. Kada pozivaš da se Kur'an i Sunnet slijedi, šta govore tebi? Šta ti govori? Svaki naziv osim mu'min. Svaki naziv osim ljudi se drže Kur'ana i Sunneta. Svaki naziv će ti dati. Ja su dunanke su duda da bi ljude od tebe odvratili. Zašto? Jer pozivaš Kur'ana i Sunnetu. A oni pozivaju čemu? Novotarija. Kad pozivaš novotariju, to je munker. A Allah Đelešanu kaže da takvi koji pozivaju munkeru jesu šta? Munafici, to ti je govor Allah, nije moj. Kaže Allah Đelešanuhu, إِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّكَ لَرَسُولُهُ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَكَذِبُونَ. Kad ti kaže, dolaze munafici, govore, mi zaista kada svjedočimo Muhammede, da si ti, kaže, Allahu poslanik, paste. إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ. Ti si zaista, kaže Allahu poslanik. Kaže, Allah zna da si poslanik. A Allah svjedoči da su oni šta? Inna al-munafiqina lakazibun, da su munafici pravi lažljivci. Danas samo ljudi govore i derse nam. Kaže, obaveza je slijediti Allahovog poslanika. Sallallahu alaihi wasallam. Prvo mjesto pripada, kaže Allahovom poslaniku. Njega stavljamo naprijed. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة كجميمة الله وصليكو صلى الله عليه وسلم نايب شيء فيما أدالي قسلية دي يو قسلية دي وچمو يوك أكو قتي سلية دي شو نچمو أبيت ناتب سو سدرنا مكامنيا باتي زاتو كاج الله جل شانه دا سو شتا تاكوي كوي говоري ti si zaista poslanik, mi vjerujemo da si poslanik, kad treba da ga slijedi, jok, pa zato kaže Allah Dželešan, innel munafiqine le kazibun, zaista su munafici pravi lažljivci. Kažu islamski učenjaci, od munafikluka osobe, jeste da tvrdi da je Allah poslanik, sallallahu alaihi wasallam, poslat od Allaha, i da je obaveza da se slijedi u svemu što je rekao i uradio, a zatim ga neće da u tome slijedi. Ljudi kako površno shvataju kur'anske ajete, a nama sad zabranju da ih tumačimo. Zašto? Bio sam. Imao sam jednog profesora. Trećinu svoga života je bio u zatvorima boravio. Doktor Akide, akidaski znanosti. Kaže, kada sam završio sa studijem, prijavio sam se, kažem, ministarstvo vakufa da dam nešto sad, da se založim, da širim Allahu Đelešanu vjeru. Pa se me, kaže, pozvali, ministarstvo vakufa, kažu ministarstvo, trećina onih koji rade ili polovina, kaže, jesu muhabarat, obaveštajna služba. Pozvali me na razgovor, da vide kakav sam, šta sam, vidi su kakav sam, šta sam, i kaže, dobro, dobit ćeš, kaže, odgovor. Dobio sam, kaže, depešu, dali su mi posao samo petkom da držim hutbu. U jednom od najpokvarenijih gradova u arapskom svijetu. Najveći razvrat u njemu. Na obali mora. A on je od njega udaljen 300 km. A ovo je bilo 70-ih godina. Kad nije imao auta, nego kaže putuješ sa autobusom, čitav dan ti treba pola dana do tamo, održiš hutbu i pola dana nazad, ja sam, kaže, gotovo. Pa sam, kaže, tamo odem, pa znao sam prenoćit, pa od rano krene insan i počne da tamo drži drsove i tako podučaje. Pa smo, kaže, pozvali. Ne u ministarstvo, nego u drugu zgradu. Obaveštajna služba ili tajna služba, dođi vam.
Između ostaloga kaže, rekao si to i to, rekao si to i to, rekao si, pa što dobro, šta da govorim, kaže. Eto, recite vi meni šta da ja govorim. Šta da ja govorim, kaže, govorim kada je samo u Kur'an, dobro već. I onda sam došao, kaže, i samo kur'anske ajete i tefsir, kur'anske ajete i tefsir, tumačenje. I opet su me pozvali. Opet me kaže, pa šta ti govoriš? Pa ono što ste mi rekli, govorim. Govorim Kur'an. Ne date mi da govorim hadis, ne date mi da govorim, govorim islamsko učenjaka, rekli ste Kur'an, ja govorim Kur'an. Odnosno, braćo moja draga, insan kada poznaje Kur'an i kada govori Kur'anom i kada tefsiri Kur'an, bivaš li dobrodošao u ovome sistemu u mi živimo ili ne? Jok. A munafik koji poziva bidati novotariji, je li dobrodošao ili nije dobrodošao? Dobrodošao. Mi ćemo nastaviti, inša Allahu ta'ala, u ovoj tematici. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, ako ima ko današnje pita.